Ovaj srpski vladar je seo na tron sa 12 godina. Sin knjeza Lazara je preuzeo vlast 1389. godine, ali je u njegovo ime je vladala majka do 1393. godine, to jest do njegovog punoletstva. Za njegovo vreme Srbija je bila pod vazalstvom Turske, te je on učestvovao zajedno sa svojim vojnicima u nekim velikim bitkama, poput bitci na Rovanima, kod Nikopolja i na Angori. Tu se istakao kao jedan od najveštijih vojskovođa u Evropi. Tokom vladavine despota Stefana Lazarevića, Srbija je uživala u prosperitetu u svim oblastima, ali, nažalost, je umro iznenada od srčanog udara. A ko je bio bolji vladar? Otac, knez Lazar ili sin Stefan Lazarević? Obavezno mi pišite u komentarima.